Ove dvije ekipe bile su bolje u polufinalnim mečevima od Univerziteta Donja Gorica i Ekonomskog fakulteta. Mašinski fakultet je savladao UDG rezultatom 63-51 u meču u kojem nije imao mnogo problema. Sastav iz Donje Gorice samo je povremeno uspio da se približi na razliku od par poena, ali je to bilo sve. Mašinci su preciznim šutima sa distance te dobrom igrom u reketu uspjeli da privedu utakmicu kraju. Sigurno da smo iskusnija ekipa i imali smo igrače koji igraju dugo godina tu u drugu ligu i juniorsko takmičenje, tako da mirnom igrom jednom smo dobili. Ekipa Univerziteta Donja Gorica drugu godinu nastupa na turniru. Plasman u polufinale za njih je prilično dobar rezultat. Naravno, mi smo očekivali pobjedu i prije utakmice smo se spremali, međutim, ni nas išao šut za 3 poena. Prodore nismo kažnjavali kako je trebalo i jednostavno nije nam se dalo. Ovaj put izgubili smo sa 12 poena razlike, ali nadamo se da ćemo sljedeći put bolji rezultate napraviti. Neefikasni igrač prvog polufinala bio je Vučinić koji je ubacio 20 poena, Dubljević je dodao 19. U ekipi iz Donje Gorice Nikolić je ubacio 14 poena. Mi smo ovdje kao outsideri ušli, imamo veoma mali broj studenata za razliku od ekonomije, prava i UDG-evih većih fakulteta, tako da je ovo sigurno za nas jedan veliki uspjeh što smo u finalu, pa nadamo se da ćemo osvojiti po prvi put. Prošlogodišnji finalisti Univerzitet Mediteran i Ekonomski fakultet ove godine streli su se u drugom polufinalu, koje je bilo rezultatski mnogo neizvjesnije. Pobjedu je odio Mediteran rezultatom 71-64. Predvođen preciznim kusovcem te dobrim Kneževićem u reketu i boljom igrom u odbrani, Mediteran je većim dijelom meča imao prednost. Utakmica je bila teška, oni su imali više igrača, nas je bilo 8, igralo se puno utakmica što do sad nije bilo, samo u finalu se igralo puno, do tada je 2 puta po 20 minuta, tako da izdržali smo, pobjedili utakmicu, čestitam protivnicima, borili su se, odlična ekipa. Ekonomisti su uspjeli da priđu, ali nikako i da prestignu rivala. Falilo je koncentraciju, završnici napada. Ekipa Mediterana je odlično bila raspoložena šuterski, pogodili su u prvo poluvreme nekih 10-ak trojki što je napravilo ogromnu razliku, međutim mi smo stigli i tu razliku pored tog njihovog dobrog šuta. Povrijedio nas je igrač Filip Đukić, nismo mogli bez njega nastaviti utakmicu. Čestitam ovcima iz Mediterana na pobjedu. Neefikasni igrač od drugog polufinala bio je Kusovac sa 33 poena, dok je u poraženom timu bolje dostali i bio Milošević sa 26. Dobro, Mašinski fakultet je dobra ekipa, igrali smo već prije ovoga u grupi, na produžetke smo završili utakmicu, dobili smo, ali ovo je novi meč, tako da ćemo sve od sebe.